Veći deo jula protekao je u znaku visokih temperatura, odnosno veoma toplog vazduha. Nakon kratkog predaha, od vikenda ponovo toplije. Svi su izgledi da u avgustu stiže novi toplotni talas. Prema našoj mesečnoj prognozi vremena i avgust će biti veoma topao. Očekujemo pozitivno odstupanje temperature od bar plus 2 stepena, što znači da će ona srednja maksimalna avgustovska temperatura biti između 31 i 33 stepena. To su više vrednosti u odnosu na prethodne godine i s tim u vezi očekujemo od 15 do 24 tropska dana u nižim predelima. Istovremeno, veći deo avgusta pratit će i deficit padavina. One ukupne mesečne količine prognozirane su u intervalu od 20 do 50 litara po kvadratnom metru, mada treba podsjetiti da su pljuskovite padavine u svakom slučaju neravnomerno raspoređene i da ta količina padavina lokalno može pasti samo jednog pljuska. Veći deo avgusta biće obeležen manjim padavinama i suvim nadprosečno toplim vremenom. Najduži niz tropskih dana imali smo 1994. godine, dok su ove godine zabeležene još više temperaturne vrednosti. Jun je bio najtopliji u istoriji merenja u našoj zemlji, a jul po svoj prilici slediće isti takav primer, jer je dosadašnja srednja maksimalna temperatura u Beogradu 33 stepena i to je viša vrednost u odnosu na jul 2012. godine, koji je do sada bio najtopliji. U nekim drugim mestima istočne, jugoistočne i centralne Srbije prosečne maksimalne temperature su još i više. U Ćupriji gotovo 36 stepeni je srednja maksimalna temperatura osmotrena u julu ove godine. Svi ti podaci ukazuju da mi danas živimo u izmenjenim klimatskim uslovima i osim toga, osim činjenice da je jun dakle bio najtopliji, verovatno ćemo se dočekati najtoplijem julu u istoriji merenja u našoj zemlji. Sudeći po prognozama, ovako visoke letnje temperature su nešto na što ćemo morati da se naviknemo. Ja bih rekao da jeste ovo jedna nova normalnost, da ćemo praktično morati da se priviknemo na toplija leta. Nama su sva godišnja doba toplija, ali naročito to nepovoljno deluje na stanovništvo u letnjim uslovima, jer i mali porast temperature utiče da imamo mnogo više tropskih dana, mnogo više tropskih noći, što je takođe veliki problem, jer je praktično onemogućen odmor i regeneracija organizma u toku noći, odnosno duži boravak u klimatizaciji, izolovanim prostorima, manje izlaganje sunčevom zračenju i tako dalje. Dakle, sve su to neke posljedice sa kojima moramo da se suočimo i koje praktično podrazumevaju te izmenjene klimatske uslove. I u narednom periodu ne treba da očekujemo da će leta biti mnogo, da kažemo, svežija. Zapravo ona mogu da budu čak i malo toplije od ovog leta koje je u toku, jer taj trend opšteg porasta temperature i dalje nije zaustavljen i dalje se u svakom slučaju zagreva. Svaki od proteklih meseci, počev od juna 2023. bio je najtopliji na planeti otkako se vrše merenja. Pojedini naučnici ukazuju da bi 2024. mogla da nadmaši prošlu godinu po vrelini.